Članovi atletskog kluba Sloboda Tehno, grad Tuzla, Rusmir Malkočević, Hajrudin Vejzović i Edhem Vikalo u nedjelju putuju na mediteranske igre u alžirski grad Oran. U kakvoj je formi pomenuti trojec te šta u rezultatskom smislu možemo očekivati, između ostalog, pitaćemo direktoricu Tuzlanskog kluba Kadu Delić-Selimović. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pred nama je dakle veliko značajno takmičenje na kojem će Sloboda imati čak tri predstavnika, što nije mala stvar. Pa zaista, dugo nam se nije desilo da imamo tri predstavnika od osam koliko ide iz atletske reprezentacije, njih trojica su iz našeg kluba, ali naravno to je i dokaz njihovog kvaliteta. Prije svega Rusmir Malkočević je učestvovao na prirodnim mediteranskim igrama, za Hajrudina Vejzovića i Edhema Vikala to je jedno sigurno od najznačajnijih takmičenja, obzirom da je njima ovo prvi nastup, da su on tek Hajrudin Vejzović u 23, još nema 23 godine, Edhem Vikalo još mlađi, dvije godine od njega i za njih je to zaista jedan poseban događaj, trebao bi biti, pogotovo što oni već i u septembru mjesecu imaju mogućnost nastupa na mediteranskom U23 prvenstvu, gdje će biti u svojoj konkurenciji, vjerojatno imati više šanse, ovako za njih je to nešto što obzirom da ja putujem kao trener, nekako će se to stvarati, ona jedna drugačija slika zaista vrijednosti naših rezultata i neko je rekao da je mediteransko prvenstvo, kada je u pitanju atletika, sigurno na vrhu, na nivou evropskog prvenstva. Kažem, Francuska, Italija, Grčka, Turska, Bugarska, sve atletske velesile, tako da realno je na prvenstvu Balkana, sad kad su oni prošlog vikenda učestvovali Vejzović i Vikalo, bilo je prijavljeno 23 zemlje, što se nikad do sad nije desilo da se takmičenjima na prvenstvu Balkana prijavili, recimo i Austrija, i Ukrajina, Moldavija, to je zaista bio jedan nivo takmičenja i onda još ove balkanske zemlje, Slovenija, Hrvatska, koje do prije par godina nisu pomišljale o atletici, sad se desilo da i one učestvuju i osvajaju itekako dobre plasmane. Svi smo tu. U kojim disciplinama će se predstaviti Malkočević, Vejzović i Vikalo, te kakav rezultat možemo očekivati od njih? Pa realno u svojim disciplinama, znači ovo takmičenje, pošto njih idu pojedinačno, Hajrudin Vejzović i Edhem Vikalo će trčati 100 metara, dok Rusmir Malkočević svoju običajnu 400 metara prepone. I ono što je zaista, mislim, nekad u momentu teško pričati o očekivanjima, oni su spremni i cilj ove godine je da ova dvojica trče državne rekorde, ističao su državne rekorde dvoranske na 60 metara, 10.59 je Hajrudin Vejzović trčao na međunarodnom atletskom mitingu u Austriji, sad je 10.60 trčao na prvenstvu Balkana za seniore i realno je očekivati plasman, možda ulazak u finale, što bi bio zaista veliki uspjeh, a da svoj kontinuitet tih rezultata zaista pokažu onoj njihovoj konkurenciji koju oni budu imali u septembru mjesecu, ali ja kažem 11 takmičara na 400 prepone, očekujem finale od malog Rusmira Malkočevića, ga zove malom jer kod nas i atleta nekako djeca, bez obzira što on ima svoje 96. godište, ali ulazak u finale i obaranje eventualno državnog seniorskog rekorda na 100 metara i 400 prepone bio bi naš svakako veliki uspjeh. U pripremnom periodu za Alžir ste nastupili na nekoliko takmičenja, spomenuli ste malo čas Balkansko, ali među njima su i Austrija, Zagreb i tako dalje. Da se osvrnemo malo na njihovu formu, u kakvoj su formi oni? Pa ja kažem, mislim da su zaista jedino možda jedan Vikalo trenutno u jednoj stagnaciji rezultata, obzirom da je u dvorani trčao državni seniorski rekord, da je bio najveće otkrovenje i na neki način najveće iznenađenje kada je pobjedio Hajrudina Vejzovića. S druge strane, nastupi na mitinzima u Austriji, u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini, u Zenci i u Sarajevu i vjerojatno sad naredno preko vikenda gdje učestvuju na državnom prvenstvu, pokazat će njihovu vrijednost, ali ja kažem, već su oni jedan nivo rezultata gdje su stabilili se između 10.53 do 10.60, što je garancija da će oni spremni biti da trči ispod 10.50. Državni rekord seniorski je 10.42 i nama je negdje u
tajna ona želja i očekivanje, su spremni za to. Zaista, pitanje je 3-4 jake kvalitetne trke. I ono što ja zaista moram reći, da odlazak na veteranske igre je isključivo zahvalnost Ministarstvu za kulturu, sport i mlade Tunovskog kantona, koji su podržali da naši reprezentativci idu, iz razloga što Atletski savez bi ih nije imao sredstava, oni kao najkvalitetniji takmičar ne bi mogli otići. Uvjet je bio da bude samo financiranje. Zaista je resorno ministarstvo prepoznalo vrijednost naših rezultata i ja kažem, prije svega to su momci zaista zaslužili, i nastupima u prethodnoj godini, nastupima na međunarodnim mitinzima ove godine. Prije dva dana je došao poziv ponovo za nastup u Austriji 16. jula za svoj njih trojice, su prošle godine bili na takvom mitingu, osvojili prva mjesta i evo pokazatelj da oni već polako zauzimaju scenu kad je u pitanju prostor Balkana, i imat ćemo mi još itekako vremena da čujemo o njima. Da, svakako. A malo prije ste spomenuli, prije polaska, da ih očekuje nastup na prvenstvu Bosni i Hercegovini za seniore, koji će se držati u Zenici za vikend, i tu očekujemo titule, ali neće biti jednostavno. Pa dobro, nekako skromno, od njih trojice svakako očekujemo, obzirom da Hajrudin Vezović brani titulu seniorskog prvaka na 200 metara. Ove godine tražimo i očekujemo da će ona osvojiti titulu na 100 metara. Štafeta 4x100 metara, prošle godine osvojila prvo mjesto, očekujemo odbranu. Mahir Kurtal će trčati na 110 metara prepone, također očekujemo titulu. Štafeta 4x100 i 4x400. Mi smo prijavili po dvije štafete, i juniorsku i seniorsku, iz razloga što zaista imamo i dobre juniore, misleći prije svega na Bakira Mušća, koji je očekuje nastup na Europskom festivalu mladi, i Elmu Hasanbaš, koja kao mlađa juniorka će nastupiti u disciplinama 3000 metara i 3000 stipla, Radi Nurkanović, koji će također trčati 3000 i 3000 metara stipl, koji će pokušati ispuniti normu za prvenstvo Balkana za juniore. Mlađi među njima braća Enes Džinić i Alija Džinić, koji su prijavljeni, neko kaže da najviše disciplina, trče 100, 200, 400 štafete, Enes kače troskok, tako da potajno se nadamo zaista 10 do 12 medalja, realno očekivati. Ono što je moralo se pomjeriti, da se ovo državno prvenstvo da će se održati u petak i subotu, obzirom da mi u nedjelju ujutro rano putujemo, tako da Atletski savez izašao u susjet upravo tim reprezentativcima, jer od 8 reprezentativaca negdje sigurno 10 do 16 disciplina bi učestvovali, tako da osvojena titula njima puno znači, naravno i klubu, ali mislim da se iskreno nadam, neka bude kao prošle godine, ne 10 titula, ali možda čak i da bude ostale medalje koje su tu. Biće sigurno. A kada govorimo o konkurenciji, kako će biti? Pa ako govorimo o sprintu, zaista, Rusim Lakočević nema konkurencije definitivno, 400 metara prepone. Mahir Kurtalić na 110 metara prepone, realno isto u senjorskoj konkurenciji trebao biti prvi. Ono što je konkurencija je na 100 metara i 200 metara, jer su Eden Vikalo, Hajrudin Vejzović, Egon Savić na neki način trio koji se godinama između se bori. Naravno, najvredniji rezultat ima Hajrudin Vejzović, koji bi trebao osvojiti titulu. Prošle godine ga iznenadio Egon, i to je jedina trka koja je na kojoj on pobijedio, međutim osvojio titulu. Iskreno se nadam da ćemo mi to vratiti ove godine ponovo u Tuzlu. Ovo ostalo, kada su u pitanju, znači u seniorskoj konkurenciji, Jadin Urkanović kao junior nastupa za seniore, Elma Hasanbaš nastupa kao mlađa juniorka za seniore, Bakir Musić, Enes Džinić, Alija Džinić kao mlađi junior nastupa za seniore, Benjamin Mijatović kao senior koji će trčati 100 metara, tako da realno konkurencija na nivou BiH, ali ja kažem, mislim da mi trenutno imamo najbolji sprint, najbolje sportaše, preponaše, tako da iskreno, ako budemo govorili, znači od 100 metara do 400 metara, 400 prepone, 110 prepone, štafeta 4x100, ja se iskreno nadam, obzirom da mi držimo i državni seniorski rekord na 4x100, da bi se realno moglo možda i desiti mnogo što šta i u toj disciplini, jer će biti zaista jaka konkurencija. Sarajevo, Zenica, mi, Burad, Banja Luka, Novi Grad, to je 5-6 ekipa koja svaka može biti prva, svaka može biti šesta. Ovim svim takmičenjima i rezultatima sigurno ćete krunisati svoj dosadašnji rad i kluba i vaših takmičara, pa da se malo osvrnemo.
Pa ja kažem nekako, evo, hajde, naravno uvijek je potencijal ta seniorska konkurencija, ali zahvaljujući toj seniorskoj konkurenciji mi imamo plejadu mladih takmičara, atletičara, evo ako krenu predvođeni, najmlađi je Nikola Pavljašević koji je apsolutni prvak Bosne i Hercegovine, koji je trčao i pobijedio na 1500 metara, pobijedio u krosu, pobijedio na 800 metara, na kantonalnom takmičenju škola bude među najboljima. Potajno neko kaže sigurno nasljednik Kamela Tuke, vrijeme će pokazati, iskreno se nadam da hoće bilo koju disciplinu za njega da odaberemo, on je taj koji pored toga što igra tenis, što je uspješan u tenisu, prepoznao atletiku i mislim da zaista može biti dobar. Onda ima Mešković koja je 2008. godište, pa preko ovih 2006. koja je Elma Hasanbać kao mlađa juniorka i Bakir Musić koji je neprikosnoven rekorder, mislim da 5 rekorda već ima u mlađim kategorijama, preko braće Alije Jenesa Džinića, Adijan Urkanovića koji nekako stasavaju te kvalitetne takmičare i ja sam rekla da je po meni broj jedan Bakir Musić koji zaista ove godine treba da pokaže svoje kvalitete jer je trčao već za seniorima i postavio državni seniorski dvoranski rekord na 4x200, što neće znaš da se možda već i na 4x400 pojavi u trči sa seniorima, ali Elma Hasanbać koja je također 2006. koju dijeli negdje 4-5 sekundi do ispunjenja norme za EOF, iako će nastupati, ali ja mislim da ona vrijedi državni rekord za mlađe juniorke, drži naša Jasmina Delica 6.53 na 2000 stipla. Ja se iskreno nadam, ona još godinu i pol, znači ima kategoriju mlađih juniorki. Iskreno se nadam i na 3000 stipla jer je 11.02 rekord, ona to može trčati, tako da ćemo mi nekako navikli smo na te rekorde, obaveza nam je da promovišemo klub, da radimo, a s druge strane stvaramo jedan preduvjet da zaista okupimo što veći broj djece jer nekako sport taj koji najviše pruža. I ako govorimo o stvaranju ličnosti, prije svega kao ličnosti, odgojnom pristupu, radu, odgovornosti, prihvatanju različitosti i mislim da mi ne bez razloga ove godine slavimo 75 godina jubileji koji govori o svemu onome šta smo tu mi uradili do sada, koliko smo postigli i u stvari šta je Atletski klub Sloboda Tehnograd. I zasigurno ste najbolji ambasadori našeg grada. Pa tako svi kažu. Hvala vam mnogo za gostovanje. Sretno u Zenici, sretno u Alžiru. Pa da uskoro na vašem mjestu ugostimo nekog sa medaljom oko vrata. Naravno, hvala vama. Poštovani gledalci i slušalci, naša gošća ovoga jutra bila je Kada Delić-Celimović, direktorica Atletskog kluba Sloboda Tehnograd Tuzla.